ukrsta u aviona, tako da smo... A gde ti je? A na zadnjem sedu. Na zadnjem sedu. Gde? A gde ti je meč? Eno iza... Ej! Juzmi za tebe mikro ko stavi džep. Juzmi mikro ko stavi kod tebe. Isto je u torbi ti. Gde je tu eno pravo? Thank you.
ovaj prozovi. Tamo. To je Dan, dobrodošli. Hvala, hvala. Samo naredba od domovnjaka je došla 20 minuta posle da on da ovu naredbu i mi smo kasnili za 25 minuta. Ja sam gore žera. Kako ste vi? Hvala, hvala vam, hvala. Mnogo hvala, da Boga. Hvala, hvala vam. Извините, а мы как будем пошли, хотим ли против пород камиона? Да. Милия! Милия, вот тут. Дай.
А там, наверное, горький лист, да? Виня. А, Виня, да. Это наш производ. Фотос. Stani. Daska mora da se skine. Če. Daj. I tamo. I tamo je. Još jedan. Let's go.
Сейчас понимаю.